SDS ulazi organizovano u odbranu Ljubiše Petrovića na opozivu, istakao je Milan Miličević, VD predsjednika Srpske demokratske stranke. O legitimitetu Ljubiše Petrovića iz SDS-a u Bijeljini govori i pobjeda opozicije na opštim izborima u tom gradu. SNSD uvijek kao razlog za pokretanje opoziva navodi nesaradnju gradonačelnika sa skupštinskom većinom. Niko ne želi da kaže i da pokuša da obrne tu situaciju, da je to u stvari nesaradnja skupštinske većine sa gradonačelnikom, istakao je Miličević.